Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi rešeno je 9 teških krađa izvršenih ovog meseca na štetu više pravnih i fizičkih lica na području Rume, Iriga i Inđije. Policija je pronašla i po nalogu nadležnog tužioca odredila zadržavanje do 48 časova za 19-godišnje NK i AJ zbog osnova sumnje da su izvršili krivična dela teška krađa u saizvršilaštvu. Srbija u narednih 5 godina neće biti ni blizu začelja Evrope, poručio je premijer Aleksandar Vučić na skupu lista ekonomista svetu 2016. Uveren da ako rešimo 3 ključna problema, možemo da se nađemo među razvijenim zemljama Evropske unije po ekonomskim pokazateljima. 3 ključna problema, kako je rekao premijer Aleksandar, odnose se na 17 velikih društvenih firmi u restrukturiranju, nenaplative kredite i reformu javne administracije. U velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi danas je održan bazar zdravlja na kojem su potpuno besplatno svi zainteresovani građani mogli da obave opšte preglede zdravlja od strane lekara iz Doma zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović iz Inđije. Ovaj bazar zdravlja koji su organizovali vlada AP Vojvodine i Vojvođanska kuća zdravlja posjetilo je dosta Staropazovčana, a pored osnovnih pregleda sa lekarima i medicinskim osobljem su mogli da razgovaraju o svojim tegobama i svim faktorima rizika po zdravlje. Savjet lekara je da se obavljaju periodični sistematski pregledi jer se ranim otkrivanjem neke bolesti mnogo lakše leče. Savez amatera opštine Stara Pazova uručio je sinoć najveće opštinsko priznanje stvaraocima u oblasti kulture plaketu Svetlost za 2014. godinu. Nagrađeno je 36 pojedinaca i kolektiva bronzanim, srebrnim i zlatnim malim plaketama za uspehe na pokrajinskim i republičkim smotrama. Za 2014. godinu dodeljeno je 8 specijalnih nagrada. Plaketu Svetlost za životno delo dobile su Ana Đurđević, Radmila Andrejević i Katarina Vereš, za doprinos negovanju folklorne tradicije Anica Ćačić, za doprinos razvoju pozorišnog amaterizma Miroslav Trucanović, za dugogodišnji doprinos razvoju likovnog amaterizma Siniša Popov, za najboljeg pojedinca u kulturi prošle godine proglašen je Rudolf Cetinić, a za najbolji kolektiv Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove, koje je na polju folklorne i muzičke tradicije kontinuirano radi od 72. godine, prošlo je uspešno obnovilo i dramsku sekciju, tako da će godišnjicu od osnivanja ove godine obeležiti sa 3 programa. Prvi je sutra uveče, a bit će to tradicionalni godišnji koncert. Nastupit će 4 dečije i pripremni folklorni ansambl, pevačka grupa i narodni orkestar. Koncert počinje u 19:30. Odbojkašice Jedinstva nisu uspjele da se plasiraju u osminu finala Kupa izazivača pošto su sinoć poražene u Staroj Pazovi od ekipe Paris Saint-Claude sa 3-1 u setovima. Ekipa iz Francuske je i u prvom meču pobedila Staropazovčanke sa 3-1 i našla se među 16 najboljih ekipa u ovom takmičenju. Jedinstvo ostaje takmičenje u domaćem prvenstvu i u Kupu, a već sutra u 10. kolu Viner Štediša Superlige igraće u Zrenjaninu protiv ekipe MD Zrenjanin. Vreme sutra jutro hladno i sa mrazem, tokom dana bit će promenjivo oblačno. Vetar slabi u istočni, maksimalna temperatura 6 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.